pripadnici 3. pješadijskog bataljona 5. pješadijske brigade povodom 12. maja Dana Vojske Republike Srpske i 3. pješadijskog polka Srpska puka organizuju niz aktivnosti. Jedna od tih aktivnosti je i ova današnja akcija dobrog davanja krvi ovdje u transfuziji Doma zdravlja Bijeljina. Cilj ove akcije jeste, osim davanja najdragocenije životne tečnosti i animiranje ostalih institucija i pojedinaca iz društva. Pripadnici 3. pješadijskog bataljona inače svake godine, dva puta tog godine, organizuju ovakve aktivnosti, a naši pojedinci također učestvuju u akcijama, sličnim akcijama raznih civilnih institucija i organizacija. Naravno, mi ćemo u narodnom periodu da nastavimo sa ovom praksom, a sve u cilju pomoći onim našim građanima kojima je pomoć najpotrebnija. Danas imamo znači akciju najavljenu oružanih snaga. Oni otprilike dva puta godišnje dođu kod nas, neko i više. Ovo je danas mala akcija, znači otprilike očekujemo 15 do 20 davalaca